Ono što treba naglasiti jeste da povedu računa o svom ponašanju, odnosno da sve svoje aktivnosti sprovode, ako je to moguće, u ranim jutarnjim ili kasnim poslepodnevnim satima, odnosno da na sunce ne izlaze između 10 i 17 časova, zatim da ishrana bude lagana, bogata svežim voćem i povrćem, adekvatna garderoba, ukoliko izlaze na sunce, da zaštite kožu, odnosno otvorene delove tela, obavezna je ona flašica vode o kojoj stalno pričamo, šešir na glavi, naočare i hronični bolesnici da se pridržavaju svoje redovne terapije, redovno kontrolišu svoj krvni pritisak, a za one koji ostaju u prostorijama, da naglasimo da te prostorije moraju biti provetravane redovno, ukoliko su klimatizovane, znači ako postoje klima uređaja i da razlika između spoljne i unutrašnje temperature ne bi trebala da prelazi 10 stepeni, kako bi se organizam u svakom momentu mogao adaptirati.